Moje ime je Luis Džafić, novi golman fudbalskog kluba Sarajevo. Velika čast i zadovoljstvo mi je da sam dogovorio saradnju sa tako velikim klubom, mogu reći sa najboljim, najvećim klubom Bosne i Hercegovine, sa najboljim, najvjernijim navijačima. Bio sam prisutan na derbiju, sjajna atmosfera, dobra utakmica, velika podrška naših navijača. Ja se nadam da će nas podržati u buduće, da zajedničkim snagama idemo ka ostvarenju cilja, to je svakako titula koju ovaj klub, ovaj grad i ovi naši navijači zaslužuju.